Srbi u Bosni i Hercegovini ne smiju poduzimati ništa kada je u pitanju rušenje Bosne i Hercegovine. Poruka je to državnog vrha Srbije nakon sastanka sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladenom Ivanićem i predsjednikom entiteta Republike Srpska Miloradom Dodikom. Dodaju, neizvjesno je što će se dešavati u Bosni i Hercegovini i kakvi će odnosi biti sa Srbijom nakon pokretanja revizije presude. Pokretanjem revizije presude po tužbi Bosna i Hercegovina protiv Srbije za genocid, srbijanski lideri dovedeni su u situaciju da razmišljaju o sudbini Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, te o odnosima Bošnjaka i Srba na teritoriji Bosne i Hercegovine, poručio je Nikolić. Republika Srpska, Srbi nisu učinili ni jedan potez kojim bi na bilo koji način destabilizovali Bosnu i Hercegovinu, odnose u njoj, pokvarili te odnose. Dočekali su da posle toliko godina jedan član predsjedništva Bosne i Hercegovine pokrene pitanje za koje je nebitno da nije u njegovoj nadležnosti ili da nije samo u njegovoj nadležnosti, već je bitno šta mu je cilj i da li možda tim pokretanjem pitanja on nama otkriva ciljeve koje žele da ostvare on i njegovi sledbenici u budućem periodu. Pita se državni vrh Srbije šta su ciljevi Izetbegovićeve apelacije, dodajući da je neizvjesno šta će se dešavati u Bosni i Hercegovini i kakvi će odnosi biti sa Srbijom. Srbija će dati podršku Republici Srpskoj i svemu onome što se u Bosni i Hercegovini radi na osnovu ustava i zakona. Srbija neće da podrži ničiju neustavnu i nezakonitu odluku i meru. Predsjednik Republike Srpske ocijenio je da Bosna i Hercegovina ovim želi dokazati da je Srbija počinila genocid, što tvrdi nije tačno i nije se desilo. Ovaj akt mržnje Bošnjaka, muslimana u Sarajevu prema Srbima uopšte, na ovaj način se pokazuje da žele da postignu kod Srbije dva cilja. Jedan je, kako oni to kažu ili očekuju, da dobiju desetine milijarde nekakve odštete, a primar nije taj da se ukine Republika Srpska. Poručuje Dodik da je Bosna i Hercegovina nikakva država i to je pokazala ovakvom odlukom Izetbegovića. Bosna i Hercegovina i Bakir Izetbegović na ovaj način je zatvorio vrata Bosni i Hercegovini i njenoj perspektivi. Bakir Izetbegović je ugasio svjetlo što se tiče Bosne i Hercegovine. Ili dok se god na ovaj način nama šalje poruka da naša prava stečena međunarodnim ugovorom i ustavom se krše na ovaj način, naravno da od Bosne i Hercegovine ne može i ne treba ni biti ništa. Krah je ovo pomirenje koje se gradilo protekle dvije decenije, smatra prvi čovjek vlade Srbije Aleksandar Vučić. Odnosi dvije zemlje vraćeni su, kaže, čak 25 godina unazad. Danas je jasno da toga nema, jer ako želite da podignete tužbu protiv susedne zemlje za nešto što vam je jasno da ne možete da dobijete, a istovremeno imate 1.200.000 Srba u Bosni i Hercegovini, za koje vam je također jasno da ni na koji način se sa tim neće saglasiti, onda to pokazuje koliko su duboki, koliko su suštinski, kako su temeljni naši problemi. Što se Srbije tiče, poštovaće integritet Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, dodaje Vučić. Cilj Srbije u odnosima sa Bosnom i Hercegovinom je očuvanje mira i stabilnosti, sve preko toga zaista je dobro ako uspemo, a predsjednik Nikolić i ja smo zaista zadovoljni, rekao bih, relativno jedinstvenim nastupom predstavnika Srba iz Bosne i Hercegovine i za nas je važno da Srbi ne preduzmu ništa što bi značilo urušavanje i uništavanje Bosne i Hercegovine. Zbog tužbe koja će vjerojatno biti podnesena, navodi Ivanić, Srbija i Republika Srpska će biti u dnevnom kontaktu i razmjenjivati informacije. Čovjek koji je najviše srušio Bosnu i Hercegovinu je gospodin Izetbegović. Uzimajući sebi pravo da u ime Bosne i Hercegovine povlači određene poteze. Moja odluka da se zakaže vanredna sjednica, mislim da je bila jako važna i to baš u ovom trenutku. Pokazuje se i izgleda da će ekipa otići svjesno ranije sa pokušajem kao da dobije neku argumentaciju. Obrnuto. Argumentacija na našoj strani. Međunarodnoj zajednici poručeno je da pokažu iste standarde kada se radi i o referendumu i o reviziji presude. Na pitanje da li očekuje reakciju međunarodne zajednice, Vučić je rekao da on ne očekuje ništa.